Četvrti po redu građanski protestni skup počeće se jutro 18 sati ispred platoa kod univerziteta, a kako su saopštili organizatori, završit će se ispred zgrade vlade. Građani će u okviru protestne šetnje obići televiziju Crne Gore, Pobjedu, Agenciju za nacionalnu bezbjednost, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Kafić Grant, Crnogorski elektroprenosni sistem, kao i staru i novu zgradu vlade. Predviđen je i obilazak zgrade predsjednika i skupštine, centralne banke i tužilaštva. Ono što je važno u ovom trenutku da kažem jeste da na taj način mi kao organizatori građanskih protesta pokazujemo taj kontinuitet koji želimo da održimo. U Crnoj Gori je trenutno probudila se jedna ogromna nova energija, probudila se građanska svijest i jedna podrška koja se daje upravo našim zahtjevima u ovom trenutku jednom jedinom, a to je zahtjev za ostavkom vlade i to je nešto što očekujemo, kao što smo rekli, da vlada uradi do sutra. Svi ste bili svjesni one zaista smiješne marketinške izjave naših ministara koji su rekli da će i sebi da smanje plate. Ja sam sasvim sigurna da je to samo jedan obični trik, jer mi svi znamo da naši ministri ne žive od svojih plata, da su one njima možda samo za džeparac, da oni žive iznad svega od ugradnji i da je to u stvari uvod u smanjenje plata državnoj administraciji i otpuštanje državne administracije. Mi zato pozivamo građane da pruže otpor i da kažu da kao što nas oni kradu stalno, stalno i stalno i pune svoje džepove zahvaljujući našem novcu, da isto tako ćemo i mi pružati otpor stalno i stalno dok ne budemo uspjeli u tome. Vidit ćemo šta će biti sutra i šta će građani željeti i šta će građani poručiti. Ono što je naš minimum i ono što je apsolutno nešto čega ćemo se držati, u čemu smo zaista jedinstveni, to je dakle da će ovo biti građanski skup koji je miran i da ćemo mi koristiti isključivo mirne i nenasilne metode zbog toga što se protiv agresije sistema možemo boriti samo upornošću i građanskom.